mektopska nastava u džematu Obre odvija se 5 dana u sedmici, to od četvrtka do ponedjeljka, i raspoređena je na način da svako dijete ima obavezu doći jedan radni i jedan neradni dan. Dakle, 2 puta po dvočas, a ukupan broj časova u sedmici je 26. Radnim danima je nastava sa kombinovanim odjeljenjima, a subotom i nedjeljom odjeljenja dolazi zasebno. U mektopskoj 2012. i 2013. ukupno je upisano 101 dijete, a od toga je redovno prisustvovalo na 70% nastave, njih 91. U Kur'anu uči 45 djece, a ostala su u Sufari i niži uzrast koji pohađa samo nastavu iz Ilmihala. U današnjem vremenu mekteb je jedna od rijetkih ustanova koja, pored obrazovanja, našoj djeci nudi i odgoj, i to odgoj u duhu Islama koji podrazumijeva vjeru u jednog Boga, slijeđenje njegova poslanika, alejhisselam, izvršavanje islamskih propisa, te čuvanje od harama, loših navika i poroka i pravilan odnos prema samome sebi, prema svojim roditeljima, prema rodbini, komšijama, prijateljima, poznanicima, i na koncu uči dijete da ima pravilan, lijep, dobar odnos prema svim ljudima. Ja se zovem Spahić Amina, učestvovala sam u kvizu Svijet Islama. Do sada su dobri rezultati zato što smo ušli među tri najbolja džemata u Međlisu islamske zajednice Kakanj. Ja se zovem Edina Čaluk, imam 11 godina, u džamiju idem već 5 godina, veoma nam je zanimljiva na nastavi, gledamo filmove, crtanove, učimo ilahije i učimo u Kur'an. Naučili smo prepoznati harfove, arapska slova, naučili smo kako ćemo se ponašati prema roditeljima. U džamiji sam naučila kako ćemo klanjati 5 dnevnih namaza. U ovoj mektepskoj godini naučio sam, osim znanja iz Kur'ana, naučio sam i kako se ponašati prema ostalim ljudima, prema rodbini, komšijama, prijateljima, i veoma sam zahvalan na tome što nas je naučio naš efendija. Naš efendija se svaki čas trudi da nam kroz razne sadržaje pomogne u učenju predviđenih nastavnih jedinica. Na način da nam pušta listječke iz nekih filmova, učimo ilahije, pušta nam crtane filmove iz kojih uvijek nešto naučimo. Sav ovaj naš trud, svo ovo zalaganje svakako daje i rezultate. Kada je u pitanju uspjeh polaznika u ovoj mektepskoj godini, treba naglasiti da je ovo jedna od najuspješnijih godina. Na Međlisovom konkursu za literarni rad o poslaniku alejhisselamu na temu Zašto volim poslanika, Nermina Čaluk osvojila je prvo mjesto. Na mektepskom takmičenju na nivou Međlisa islamske zajednice Kakanj, predstavnici džemata Obre su također ostvarili zapažene rezultate. Ajla Delibašić u kategoriji učenje Kur'ana za stariji uzrast osvojila je prvo mjesto, te je predstavljala naš Međlis na nivou muftijstva Sarajevskog, gdje je osvojila visoko četvrto mjesto. U kategoriji učenje Kur'ana za mlađi uzrast Mohamed Vehab je osvojio treće mjesto na nivou Međlisa, a Mubina Mihaljević i Amina Spahić na pominutom takmičenju u kategoriji Ilmihala su kao ekipa zauzjele treće mjesto. Također, Mubina Mihaljević je na općinskom takmičenju iz vjeronauke osvojila prvo mjesto, a predstavljajući Kakanj na nivou Muftiluka i ona je osvojila četvrto mjesto. Ekipa ovog džemata u kvizu Svijet Islama proteklih godina je osvojila treće, četvrto i drugo mjesto, a i ove godine su se plasirali u finale među tri najbolje ekipe na području Međlisa islamske zajednice Kakanj. Džemat Obre se može pohvaliti zapaženim rezultatima protekle mektepske godine.